Radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća prethodnih dana intenzivno su radili na čišćenju i uređenju svih 11 grobalja na teritoriju opštine Stara Pazova kako bi sve bilo spremno za sutrašnje velike zadušnice. Očekujemo veliki broj rodbine same pokojnika. Na grobljima će biti naši redari što se tiče parkinga, a također imat ćemo i ljude koji će tu pomagati da se obavi neka higijena ili već da se iznese neka trava ili već šta bude potrebno porodicama. Na dan zadušnica običa je da se ide u crkvu gde se služi sveta liturgija i parastos na kojem sveštenik vinom preliva žito, a posle službe ide se do grobova pokojnika. Na grobovima se prislužuju sveće i kuvano žito, koljivo, koje podsjeća na Hristove reči da zrno tek kad umre rod donosi, a crno vino kojim sveštenik preliva žito označava Božje milosrđe kojim se zalečuju rane greha. Sveća je simbol svetlosti Hristove koja treba da nas podsjeti na svetlost kojom Hristos objasjava duše preminulih.